Korisnici Reddita našli su se u čudnoj situaciji. Platforma je odlučila da ukloni kompletnu istoriju četovanja pre 1. januara ove godine. Objašnjenje za ovakav potez svelo se na sledeće. Kako bi se tranzicija na novu infrastrukturu obavila što lakše, Reddit je odlučio da prenese samo ovogodišnje poruke. Mnogi uopšte nisu znali za ovu promenu. Prosječan korisnik verovatno je samo ustanovio da više ne vidi poruke za koje zna da ih je razmenio sa prijateljima ili drugim korisnicima. Neki su mislili da je u pitanju bug, zbog čega su tražili pomoć od drugih korisnika. Jedan admin je odgovorio na pitanje korisnika, a tvrdi da Reddit na novu chat platformu prenosi samo ovogodišnje podatke. Ipak, dodao je da se nada da će popularni forum obezbediti eksportovanje starijih podataka iz chat istorije. Neki korisnici su isprobali funkciju eksportovanja chatova, ali izgleda da fajlovi koje su dobili nisu potpuni. Jednostavno, određeni chatovi nedostaju ili su nepotpuni. Promena chat platforme dolazi nakon još većih izmena koje je Reddit uveo. Tu pre svega mislimo na gašenje najpopularnijih third-party aplikacija. Podsjećamo, ovaj potez je izazvao najveći talas protesta u istoriji Reddita. Nakon čega je platforma odlučila da prisili moderatore da ponovo pokrenu subreddite čiji su rad blokirali. Serija loših poteza ove kompanije pomalo podsjeća na ponašanje Ilona Maska od kada je preuzeo Twitter. Tako da se sada svi pitamo u kom trenutku će korisnici reći da je dosta i da li ćemo videti novu alternativnu platformu koja će ugroziti dominaciju Reddita.